Ovo se ne propušta. Direktorka programa na Pink televiziji Milica Mitrović oglasila se prije par dana na mrežama, te je tom prilikom otkrila da će se danas, 2. januara, sa početkom od 22 časa uživo na Pinku emitovati prva Elitovizija u aktuelnoj sezoni Elite, Elita 9. Ne sumnjam da će učesnici dati sve od sebe da kupe vaše povjerenje, ali i povjerenje stručnog i novinarskog žirija, kao i da naprave šou kakav dugo niste vidjeli na ovim prostorima. Podsjetimo nešto ranije. Danas veliki šef reći je da je učesnike Elite probudi prazničnim numerama, što je bio jasan znak da moraju da napuste svoje krevete. Dok su jedni učesnici odmah napustili svoje krevete, drugi su se trudili da ugrabe koji trenutak duže. A kako će Elitovizija izgledati večeras, ostaje nam da ispratimo.